Osnovno obrazovanje odraslih ove godine je u osnovnoj školi Sever Ćurkić u Bečeju završio 21 polaznik, među kojima dvoje imaju manje od 17 godina i nastavit će svoje školovanje u tehničkoj školi. Funkcionalno obrazovanje odraslih se sastoji iz tri ciklusa, koji traju po godinu dana. Program je besplatan, a polaznici koji žive van Bečeja u okolnim naseljenim mestima sa teritorije naše opštine imaju pravo na refundaciju putnih troškova. Funkcionalno obrazovanje odraslih za one koji nemaju završen ni jedan razred osnovne škole traju 3 godine. Međutim, ukoliko imamo one koji su iz bilo kojih razloga prekinuli svoje školovanje, imaju mogućnost da ukoliko su prekinuli školovanje između 1. i 4. razreda se upišu u 1. ciklus i dakle nakon godinu dana, 1. oktobra nam počinje školska godina za obrazovanje odraslih, završe 1. ciklus. 2. ciklus obrazuje polaznike 5. i 6. razreda, a 3. ciklus 7. i 8. razreda. Procene su da oko 3000 osoba u opštini Bečej nema završenu osnovnu školu. U cilju smanjenja ove brojke, program osnovnog obrazovanja za odrasle u osnovnoj školi Sever Ćurkić provodi se od 2013. godine, a partneri u realizaciji su lokalna samouprava, Nacionalna služba za zapošljavanje, koordinator za romska pitanja i Centar za socijalni rad Bečej. Moram da kažem da su časovi prilagođeni zaposlenima, odnosno ljudima, majkama koje imaju tako svoje porodice i da zaista ne samo trajanje časova nego i vremenski period realizacije nastave, to su večernji časovi, ali i sami nastavnici su dovoljno senzibilisani i empatični prema stanjima i obavezama ljudi, tako da zaista pozivam sve građane naše opštine, ukoliko nisu završili osnovnu školu, da se prijave i da eto, završe ipak osnovnu školu, jer zaista nije nikada kasno i da izađu iz te sive zone i da ostvare svoje pravo na penziono, zdravstveno i socijalno osiguranje. Polaznici koji vanredno završavaju osnovnu školu uglavnom imaju između 17 i 45 godina, a dobra vest je da se u posljednje 2 godine povećao broj onih koji su uspješno zaokružili ovaj segment obrazovanja i dobili diplome. Prošle godine je upisano u 1. ciklus 8 polaznika, u 2. i 3. ciklus po 13 polaznika. U 1. ciklusu su 2 uspešno završila polaznika, a u 2. 7 i u 8 polaznika u 3. ciklusu. To je bila naša prva godina, u stvari moja prva godina da se bavim ovim poslom. Međutim, ove godine je situacija skroz drugačija. U 1. ciklusu sam imala upisano 18 polaznika, od kojih je uspešno završilo 12. U 2. ciklusu 17 polaznika, od kojih su svih 17 završili 2. ciklus. I u 3. ciklusu sam imala 21 upisanog polaznika, od koga su 21 učenik završio završni ispit. Upis zainteresovanih polaznika je u avgustu i septembru, dok radna godina počinje u oktobru. Inače, imajući u vidu da je osnovna škola Sever Ćurkić od januara ove godine uvela jednosmenski rad, stekla je uslov da se uključi u pilot projekat obogaćenog jednosmenskog rada, tako da će osnovci ovu osmoletku i u buduće pohađati isključivo samo prepodne.